Broj novoobolelih od koronavirusa je u porastu, a posljedica je nepridržavanje mjera propisanih zakonom. Delta soj je mutacija koronavirusa koji je parazit, jer sam ne može da opstane. Mladi u velikoj meri nisu vakcinisani, tako da se svrstavaju u najugroženiju grupu. Ja mislim da bi trebalo da se svi vakcinišemo, jer to treba da bude prvenstveno svima na umu, da treba svi da se zaštitimo gdje god bili. Treba vakcinisati. Ja bih predložio mladima da se vakcinišu. Da bi se zaštitili od koronavirusa, građani od 18 do 30 godina trebali bi da se vakcinišu. Stariji sugrađani grada Sremska Mitrovica su u velikoj meri vakcinisani, dok je situacija sa mladima zabrinjavajuća. Situacija mlađih ljudi koja i najviše cirkuliše i najviše se druži i oni će biti u problemu sad kada počne taj četvrti talas, odnosno delta soj kada krene. Ono što mi možemo da učinimo jeste znači da se pridržavamo protivepidemijskih mjera. One i dalje stoje na snazi, samo su ljudi opustili pa ne razmišljaju o tome, a znači i dalje postoji nošenje maske u zatvorenoj prostoriji, održavanje fizičke distance, pranje ruku, odnosno lična higijena i vakcinacija. Ističe se da su se sugrađani u velikoj meri opustili i smatraju da je koronavirus prošlost, ali ovaj oblik koronavirusa se jako brzo širi, a grad Sremska Mitrovica je u pripravnosti za vanredne situacije.